Reforma državne uprave treba da unaprijedi rad službeničkog sistema, poveća njegovu efikasnost i harmonizuje ga sa evropskim standardima. Ocenjeno je danas na okruglom stolu o reformi državne uprave u okviru javne rasprave o nacrtu akcionog plana za praćenje sprovođenja preporuka iz mišljenja Evropske komisije. Ministar unutrašnjih poslova i javne uprave Ivan Brajović kazao je da će se u cilju ispunjavanja uslova Evropske komisije iz oblasti državne uprave pristupiti izmjenama zakona o državnim službenicima i namještenicima i o opštem upravnom postupku. Savjetnik ministra finansija i koordinator tima vlade za reformu javne uprave Vuk Lajović najavio da će u narednih 5 godina u reforme u toj oblasti biti uloženo preko 30 miliona eura. Direktor uprave za kadrove Svetlana Vuković smatra da reforma državne uprave treba da obezbedi racionalan sistem rada, poveća njegovu efikasnost, ali i harmonizaciju sa evropskim standardima u toj oblasti. Predstavnik mreže za afirmaciju nevladinog sektora Vuk Maraš istakao je važnost zakonske zaštite osoba koje prijave korupciju u radu državne uprave i ukazao na probleme viška radnika u državnoj upravi, neadekvatne stručne strukture zaposlenih, kao i na dobijanje posla preko veze. Predstavnik Centra za građansko obrazovanje Dalibor Kuljarević smatra da nacrt akcionog plana predstavlja solidan dokument, ali da nedostaju mjere u slučaju neispunjavanja obaveza predviđenih tim dokumentom.